Taj, braćo moja draga i cijene sestre, sudnji dan u Kur'anu i u hadisima Božijeg poslanika opisan je na način, izuzetno težak način. I slušanje o toj tematici samoj, a mi ćemo nekad o tome govoriti drugi put, jača čovjekovo vjerovanje. Kada se govori o težini sudnjeg dana, uzmite samo nekoliko ajeta i hadisa o sudnjem danu. Kaže Allah dželle šanuhu: فَكَيْفَ تَتَّقُونَ إِنْ كَفَرْتُمْ يَوْمَ يَجْعَلُ الْوِلْدَانَ شِيبًا. A kako ćete, ako ostanete nevjernici do kraja života, kako ćete se sačuvati dana koji će djecu učiniti sjedom? Allahu ekber, Allahu ekber. Djeca će osjediti na sudnjem danu kada vide kako njihovi roditelji polažu račune. Jer djeca ne polažu račune na sudnjem danu. Allahu ekber. Pa će osjediti kada vide kako drugi teško polažu. Allahu ekber. Kaže Allah dželle šanuhu u prvim ajetima sure Hadž. Nimamo vremena, želim da vam mnogo toga kažem zato što vas volim. A i vi volite vjeru jer ste dokazali i pokazali da u ovakvom snijegu dođete ovdje. Ona knjiga na mobitel ne vrijedi ništa koliko vi volite da čujete nešto o Allahovoj vjeri. Kaže Allah dželle šanuhu u prvim ajetima sure Hadž: o ljudi, bojte se Allaha, doista je potres sudnjeg dana teška stvar. I sad kako se to manifestuje? Kaže, tog dana ćeš vidjeti majku da je zaboravila svoje dojenče. Allahu ekber, koliko majka voli dojenče. Taj dan će ga zaboraviti. Kaže, trudnice će pobaciti, sve trudnice na sudnjem danu će pobaciti. Kaže, i vidjet ćeš ljude da su pjani, a oni nisu pjani, već je Allahova kazna teška. Allahu ekber. Majka zaboravila dojenče, žena pobacila, ljudi kao pjani se teturaju, a nisu pjani. Kaže Allah: وَلَكِنَّ عَذَابَ اللَّهِ شَدِيدٌ. Ali je Allahova patnja teška. Također, Allahu akbar, u hadisu koji izbilježuje Buharija od Ebu Saida al-Hudrija, kaže Ebu Said, prenosi Božji poslanik da je rekao uzvišeni Allah: reći će se na sudnjem danu: o Ademe, Adem, naš otac, Ademe, izvedi iz svog potomstva delegaciju za uvatru. Kaže Adem alejhi salatu vesselam: a šta je tu delegacija za vatru? Poslušajte ovo sad. Poslušajte šta je delegacija za vatru. Kaže, od 1999. Znači, koliki prolaznost? 1 od 1000. Ne 1 od 100%. 1 od 100. 1 od 1000. Kaže Allahu poslanik u nastavku ovog hadisa: to je dan kada će trudnica pobaciti plod. To je dan kada će majka zaboraviti svoje dijete. To je dan kada ćeš vidjeti ljude pjane, a nisu pjani, već je Allahova kazna teška. I dođe Bošnjo i kaže: a ko je se vratio otuda? Koliko su to teške riječi. Kaže Allah dželle šanuhu u suri Al-Isra: tog dana, na sudnjem danu, svakom insanu ćemo za vrat zavezati knjigu njegovih dobrih dijela. Pa ćemo mu dati tu knjigu raširenu i kazati: Iqra kitabek, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Čitaj svoju knjigu, stojiš pred cijelim čovječanstvom. Čitaj svoju knjigu. Dovoljno ti je danas belaja što moraš račun polagati. Kaže Allah dželle šanuhu u suri Al-Hijr: فَوَرَبِّكَ لَنَسْأَلَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Allah se zaklinje, la ilaha. Treba li se Allah zaklinjati? On je najiskreniji. Njegov govor je najistinitiji. Kaže: Muhammede, tako mi tvoga gospodara, sve ćemo ih pitati. Svakog.
U hadisu je došlo, kaže Božji poslanik, svako od vas, pojedinačno, stajat će pred gospodarom. Kaže, pitat ćemo ih sve šta su radili na dunjaluku. Kaže Allah dželešanu u suri Kehf, i bit će postavljena knjiga. Koja knjiga? U koju mi vjerujemo da stoje dva meleka kod nas, lijevo i desno, i zapisuju naše uzdahe, naša djela, naše pokrete, naše poglede. Pa će se donijeti knjiga. Kaže, nevjernici kada je vide, kazat će, kakva je ovo knjiga? Ni mali, ni veliki grijeh nije preskočila. Knjiga, braćo moja draga, zapamtite, ništa ne ostavlja. Također, Allah dželešanu kaže u suri Jasin, koju toliko učimo našim mrtvima, a ništa ne razumijemo iz nje, kaže, tog dana zapečatit ćemo njihova usta. Pogledaj pravdi, neko bi nešto pokušao i petljat. Nema paša petljanja. Usta zapečaćena, pričaju ruke. Yukellimuna ejdihim, njihove ruke će pričati. Wa tešhedu arđuluhum, njihove noge će svjedočiti gdje su hodali. Maksimalna pravda. Kaže Allah dželešanu, govori čisto o sudnjem danu, govori o težini tog dana, kako bi shvatili da dunjaluk ne vrijedi ništa, osim ako je u pokornosti Allahu. Kaže Allah dželešanu u prijevodu značenja, oni koji ne vjeruju na dunjaluku, kada bi imali na sudnjem danu cijeli dunjaluk, ne jednu zgradu, ne jedno auto, ne jednu firmu, ne, cijeli dunjaluk, sve. وَمِثْلَهُ مَعْهُ, i još jedan dunjaluk, da bi se iskupili zbog patnje, neće, kaže, to se ne prihvata. وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ, i teška i patnja čeka. Zato nemoj sebi dozvoliti da dunjaluk bude razlogom da zaradiš džehennem. Jer cijeli dunjaluk i još jedan sa njim ne možete iskupiti od azaba. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, na sudnjem danu će se sunce približiti ljudima mil. Kaže prenosioc hadisa, ne znam šta znači mil, možda je milja. Kaže, pa će ljudi biti u znoju shodno grijesima. Allahu poslanik pojašnjaje, pa će, kaže, neko biti do koščice u znoju, neko do koljena, neko do struka, a neko, kaže Allahu poslanik, bit će zauzdan znojem do usta. Shodno grijesima čovjek će biti u znoju toga dana.